freska je termin za jedan tehnološki proces gdje se na vlažnu žbuku radi sa pigmentom mineralnog porijekla, razređeno u vapnenoj vodi, i u tom trenutku dok je žbuka vlažna se nanosi taj pigment. I onda pigment uđe duboko u strukturu žbuke i onda nema razlike između nositelja i tog sloja pigmenta, nego on je sastavni dio žbuke. I zato je fresko slikarstvo jedno od tehnika koja je najdugovječnija. Mi imamo freske iz antičkog razdoblja koji su dan danas živih boja. Freske su izvrsna slikovnica i neka vrsta jednog religijskog stripa koji je srednjovjekovnim ljudima, pogotovo u Istri, snagu vjere, ali isto tako na neki način i prezentirao priču o Bibliji, o vjerovanjima, o događanjima koje su se događala u svim tim svetim tekstovima. U Istri je bilo, gdje se sad nalazimo, oko 140 crkva koje su bile ofreskane, a oni koji su to radili, to su bili proroci, to su bili ljudi koji su bili nadahnuti, koji su imali sigurnost, koji su imali veliko spoznaju za Boga, pa su te freske čudesne. To je zanimljiv jedan upravo taj neki alkemijski proces pretvorbe materijala. Svi pigmenti su mineralnog, zemljanog porijekla. To su sve zemlje. Znači one su zelene, crvene. Većinom su to okiri koji mogu biti baš od žutog preko crvenog do zelene boje. Bijela je vapneno bijelilo, plava je jako rijetka, to su lapis lazuli ili neki drugi minerali. Sigurno je to vezano s jedne strane uz teritorij. Znate da što se ide južnije, to su boje jače. A Istra je jedno malo područje, ali je raznoliko. Dakle, i u klimatskom smislu ima svoj, ja bih rekao, srednjeevropski dio klime i onaj sredozemni dio. A što se tiče boja, prepliču se boje. Da nekad očekujete u tom unutrašnjosti da će biti boje možda suzdržanije, a zabljesnu kao da se nalaze negdje još puno južnije. Da. I suprotno, nekad se zna dogoditi da na moru budu boje onako zagasitije. No, često je to vezano u samu prirodu boja. Vezano je uz to da li se radi o zemljanim bojama organskog porijekla ili se radi o bojama koje su nastale od metala. Freskoslikari su imali odgovore na pitanja, životna pitanja. Lijepo je rekao Sveti Tom Akvinski, veliki filozof, ako bi se pojavio neki čovjek koji ne bi se pitao otkuda svijet, kamo svijet, zašto svijet, otkuda čovjek, čemu ljudski život, kamo čovjek ide, da bi to bila samo životinja koja bi nalikovala na čovjeka, ali ne čovjek. Dakle, tu su živjeli ljudi koji su bili u pravom smislu ljudi razvijeni, imali su pitanja i pitanja su našli na freskama, pa će onaj koji je slikao napraviti stvaranje svijeta, napraviti stvaranje čovjeka, jer njemu je to jasno. Da. I kad je čovjek došao u crkvu, onda je mogao sam i svojoj djeci koja su bile malena odgovarati po freskama na najegzistencijalnije pitanje ljudskog postojanja. Moramo dati jedan zemljopisno-povijesni okvir da bismo ušli u temu tih fresaka. U Istri su postojale antičke freske, one nisu sačuvane. One su sačuvane samo u fragmentima i samo arheolozi za njih znaju, one se nalaze rasute u fragmentićima po nekim depoima muzeja. Hramokršćanski objekti u Istri nastali su na tradiciji antičke gradnje iz carskog razdoblja, kako u urbanim, tako i u ruralnim, ali i rezidencijalnim cjelinama.
Ostali su sačuvani većim dijelom isključivo mozaički podovi, poput u Predoufrazijani na prostoru Poreča, potom isto tako i u prostoru na području Puljske katedrale, ali i izvan urbanim prostorima i rezidencijalnim objektima poput Vižule kraj Medulina, gdje također imamo ranokršćanske mozaike, ali bez ostataka fresaka u pravom slikovnom smislu. Ranokršćanske freske nalazimo u fragmentima, dakle u manjim komadićima, u zasipnim materijalima arheoloških istraživanja, ali do sada niti jedno veliko istraživanje nije iznjedrilo dovoljan broj fresaka, niti odgovarajuće pažnje da bi se mogle rekonstruirati upravo zidine freske iz razdoblja ranog kršćanstva. Slikali su freske od samoga početka. To vidimo iz arheoloških istraživanja tih starokršćanskih bazilika. Sačuvani su elementi fresaka, to su fragmentine, ali se vidi da se freskom slikalo u čitavom području Istre od najranijih crkvenih objekata od starokršćanskog doba, ranobizanskog doba, ranog srednjeg vijeka, s lokalnom invencijom, ali sa velikim utjecajem katedralnih centara. Znalo se da na prostoru Dvigrada, prostora zvanog i Due Castelli ili kasnije Moncastel, postoji i ranokršćanski objekat koji je doživio svojih nekoliko građevinskih faza u rušenju, zidanju, ponovnom rušenju i ponovnom zidanju do oblika Svete Sofije kakvoga imamo danas, vidljivoga i restauriranoga u jednome dijelu. U prvoj i drugoj fazi same crkve Svete Sofije, rimske mučenice, pronađen je i fresko zapis sa prikazom likova, vjerojatno vojnika, čuvara Kristovoga groba, koji su u istraživanjima 56. godine preneseni, dakle skinuti sa originalnog zida i preneseni na restauraciju Arheološki muzej Istre iz razloga da bi bili sačuvani i moguće prezentirani u budućnosti. Prvo zidno slikarstvo koje možemo nekako datirati dolazi nam u period tog karolničkog utjecaja u Istri. Sveta Sofija u Dvigradu, to su jako bitne freske. Onda imamo freske u Crvenom otoku kod Rovinja. One su se povezivale, znači, uz taj karolnički utjecaj. Od sredine 10. stoljeća Istra pod vlašću Otona, znači ona je u sastavu Njemačkog carstva. Nad njome uskoro vlada bavarsko plemstvo. Dakle, sljedećih par stotinja godina ona živi jednu drugu priču, jednu njemačku. Dolaze mnoge osobe iz najvećih južnonjemačkih samostana u Istru, u njezine gradove, na ključne funkcije. Carstvo, da bi opstalo, postavlja na sve ključne pozicije sebi poznate ljude i tako funkcionira zapravo život u Istri. Sada, kako se to zapravo odrazilo u praksi? Tako što je Istra najednom dobila ogromnu količinu novaca kroz ime biskupa Engelmara. Znači, Engelmar dolazi iz Regensburga, iz tog najpoznatijeg južno-njemačkog samostana, donosi novce, donosi svoju moć, donosi svoj utjecaj i kreće u veliku obnovu svih crkava. Tu je najpoznatija velika trobrana crkva u Svetom Lovreću, Svetom Mihovila. On financira vjerojatno i poznati benediktinski samostan blizu Svetog Lovreća, a to je Sveti Mihovil u kloštru nad Limom. Znači, sve su to nekakve investicije koje pokreće, doduše one se realiziraju nakon njegove smrti, ali pokreće jedan cijeli val obnove i gradnje manjih građevina. Zahvaljujući jednom
benedikcionalu, ili što bi rekli hrvatski blagoslovniku za vatru i vodu, koji se nalazi u Paul Getty Museumu u Los Angelesu. Znademo da je u doba careva Svetog Rimskog carstva od Regensburga, gdje je bilo sjedište, dakle u doba Otonaca, nastao taj prekrasni iluminirani blagoslovnik, rukopis za biskupa Engelmara, koji je bio biskup u Poreču. On se potpisao 1040. godine, ili ga je slikar potpisao na jednoj fresci u Svetom Mihovilu na Limu. Dakle, crkva Svetoga Mihovila na Limu imala je Svetoga Romualda kao osnivača, ali je bila potaknuta i financirana od istarskih vojvoda, koji su potjecali isto iz tog kruga, dakle Regensburg, istočna Švicarska, zapadna Austrija. Ti su vojvode pomagali, dakle, s posjedima, financiranjem majstorskih radionica, iluminiranim rukopisima, raznim donacijama. Mi imamo značajnih lokaliteta iz tog perioda, kao što je u crkvi Svetog Martina u Lovreču. One su u rangu zidnih slika u Reichenau, samo što su bolje sačuvane, ali sve u Njemačkoj su prerestaurirane i koliko god one bile fragmentarne, one su iznimna i svjetska baština. Tadašnje plemkinje sa sobom u Miraz donosili niz umjetničkih dijela. Isto tako, plemkinja bizanska, princeza Teofanu, kada se ude za Otona II, ona sa sobom nosi stvarno cijelu hrpu takvih dijela. Osim toga, ona sa svojim statusom dobija mogućnost da sa svojim mužem budućim sklapa ugovor. Dakle, ona ulaze u brak, sklapaju ugovor po kojem Teofanu, princeza, buduća žena Otona II, dobiva Istru kao dar, dakle kao zalog. To je njezino područje upravljanja i ako se slučajno rastane, on ju zadržava. Moralo je postojati novac koji je bio namijenjen za podizanje crkve, njezinog inventara, ali i za održavanje. Patronata je bilo različitih. Nažalost, temu naručitelja mi u Hrvatskoj povijesti umjetnosti, pogotovo za ovo sjeverno područje, znači za Istru i Hrvatsko primorje, nismo dobro proučili. Do sada smo usmjeravali pažnju na bratovštine, na kaptole, na svećenstvo, međutim, naručitelji su bili i plemstvo. I upravo preko plemstva i uspostavljaju te neke kulturne veze. U Svetom Juriju ovdje u Lovranu zanimljivo je da imamo u svodu zaglavne kamenove na kojem se nalaze neki grbovi. Ti grbovi su grbovi zemaljskog gospodara, Fridriha III. Habsburškog, ali i svih njegovih, znači tih nekih lokalnih feudalaca koji su imali posjede u Istri i na Krasu. Na freske se preslikalo iz aspekta radionica, znači koje radionice ćete birati da vam rade, pa onda s obzirom da vas financira neko iz Južne Njemačke, vjerojatno ćete izabrati Južnu Njemačku radionicu. Mi pokušavamo sebi pojednostaviti priču i onda onako, kažu se, Venecijanci su s jedne strane, Habsburzi s druge, ali ta polarizacija se dešava jako kasno, tek nakon 1530. godine. Prije toga Istra je kao onako, kad se gleda granice svih tih posjeda, kao gepardova koža. Imamo jednu gospoštiju tu, jednu tamo, recimo unutar Venecijanskog dominija imamo gospoštiju Završje i Vježinada, koji su unutar Venecijanskog dominija. Oni nisu spojeni nekim putem, znači onaj feudalac koji obdržava tamo i uzima neka podavanja tog zeljaka mora proći preko mletačeg posjeda da bi došao u centar grofovije u Pazin.
to je bilo sve jako pokretno, valovito, fluidno, pomicalo se, tako da su dosta često i te granice varirale. Teško je odrediti i čak kad neko pita, dosta često imamo pitanje gdje je bila granica. Za neka mjesta se zna gdje je bila granica između recimo Mletačke Republike i Austrijskog carstva, a na nekim mjestima se to toliko često mijenjalo da jednostavno nema nikakvih materijalnih dokaza. Karolnički utjecaj i dalje se nastavlja kroz otonsko razdoblje. Iz tog razdoblja neke predromanike ulazimo u romaničko razdoblje i opet imamo nekoliko lokaliteta koji su važni u svjetskim razmjerima. Znači u svakom priručniku povijesti umjetnosti bi se mogli nalaziti. Pa onda imamo zidne slike koje su vezane uz djelatnost benediktinaca. I imamo crkvu Svete Foške u Batvačima kod Peroja, koje je isto fantastično slikarstvo koje se može povezati morfološki sa Svetim Mihajlom u Stonu. Freske u Humu koje se vezuju uz neku narudžbu Akvilejskog patrijarhata. Vezane su taj neki venecijansko-salzburski krug. U romanici je karakterističan taj dualizam malih investicija, znači crkava malih naselja i velikih investicija, jer romanika je jedno razdoblje koje se razlikuje od dosadašnjeg razdoblja, a to je da je u romanici prisutna jedna šarolikost. U svakom smislu jedna heterogenost. Prije je bilo sve određeno, homogeno, slično i sada najedanput svaki samostan, svako mjesto ima neku svoju priču, ima svoj razvoj. Naravno, naselja, manje naselja, imale su manje crkve, ali vidjet ćemo da oni svejedno teže za kopiranjem većih crkava. Nakon romanike polako ulazi gotika. Dole čitav niz slikara koji su se potpisali i znamo njihovo ime. Albertins Konstanca, isto jedna zanimljiva osobnost. Konstancije Bodensko jezero, znači to je dosta daleko. I pitanje je kako je taj čovjek uopće došao u naše krajeve i zašto. Trebamo imati na umu da je u Konstancu održan jedan veliki sabor, crkveni koncil, pod pokroviteljstvom tadašnjeg cara Svetog Rimskog carstva Žigmunda i vjerojatno su neki pulski, porečki ili neki istarski biskupi i ostali kler morao prisustvovati tom saboru i to bi mogla biti neka veza kako on dolazi. Migracija tih umjetnika, pa to je fantastično. Za njega je zanimljivo to što je udomaćen slikar koji se i potpisuje sa glagoljicom, koja je naša nacionalna baština i na mnogim zidnim slikama ne samo da su slikari se potpisivali glagoljicom, nego imamo mnoštvo glagolskih grafita koji su toliko bitni za kulturnu povijest. Glagolski grafiti koji se javljaju često na freskama, pogotovo u Istri, su izuzetno brojni i ono što se treba na neki način biti jasno, to je da pisati glagoljicom su znali uglavnom svećenici. Grafiti su zanimljivi zato što su oni individualni pristup. Nema direktno pojedinac kad nešto poželi, onda i napiše svoju misao na same freske. Kako su freske po Istri dosta često, onda je jako puno i grafita ostalo na području Istre. Izuzetno simpatičan i drag grafit potiče iz Huma. Svećenik je na jednom dijelu zida apside upisao glagoljicom
kovača Martina je vse 30 je vzeta ino ošće ena. Što će reći da je za kovača Martina odradio 30 gregorijanskih misa, a ostala je još jedna. Dakle, još jednu išao preko, vjerojatno se čovjek zabunio pa nije znao da ne bi zafalilo, pa je jednu stavio još za svaki slučaj preko. Kako će svećenik upamtiti koliko je misa odradio? Tako što je na zid povlačio crtice. U nedostatku papira, pergamena i sličnih stvari oni su vježbali prve stvari tako na glagoljici, uparajući ih u freske crkava. Danas bi rekli da je to bogohuljenje, odnosno da su uništavali kulturna dobra. Međutim, nama sada stvarno nešto sa relacijom od 800-700 godina unazad ispada kao nevjerojatno bogata ostavština iz prošlosti. Nakon Alberta iz Konstanca dolazi jedna lokalna slikarska pojava, tu imamo Vincenta koji se potpisao 1474. u Bermu, u Svetoj Mariji na Škrilinama, i Ivana iz Kastva koji se potpisao u jednoj crkvici u slovenskom dijelu Istre u Hrastovlju 1490. godine. Druga polovina 15. stoljeća je baš specifična jer prevladava upravo to slikarstvo Vincenta, Ivana iz Kastva, nečeg što sam ja nazvao kastavska slikarska škola. Znači, zadnje 3 desetljeća 15. stoljeća praktički nema drugih slikarskih škola osim njih. Vincentova, Ivanova radionica, znači ta kastavska slikarska škola, njoj se kao korpus može pripisati 10 lokaliteta s zidnim slikama. Neke su sačuvane u većem opsegu, neke su fragmentarne. Produkcija je morala biti puno veća. Znači, unutar te škole možemo razlučiti 4 značajnije slikarske osobnosti. Jedan je majstor poklonstva kraljeva u Bermu, drugi je majstor plesa mrtvaca u Bermu, treći je majstor Ivan i četvrti je takozvani šareni majstor. Oni su, vidi se da su neovisno formirani, ali su međusobno surađivali. Zanimljivo je za Vincenta i Ivana. Mi ih smatramo stanovnicima Kastva, ali pitanje je da li su oni tu stvarno rodom. Na kraju krajeva jedan i drugi su se potpisivali latinskim jezikom. Znači Janez de Kastva i Vincentius de Kastva. Nakon njih zidno slikarstvo praktički izamire, ali opet imamo dvije jako zanimljive pojave u 16. stoljeću. To je Anton s Padove, vjerojatno nije ona Padova u Italiji, nego je jedno malo selo pokraj Kaščerge. I imamo Dominika iz Udina, koji je bio stanovnik Vodnjana. Pa nažalost, ono što mi znamo o svim tim majstorima znamo zahvaljujući samo tom zidnom slikarstvu koje je ostalo sačuvano. Nemamo nekih ugovora sačuvanih u arhivima, nemamo neke arhivske dokumentacije koja bi rasvijetlila neke detalje iz života tih slikara. Međutim, Branko Fučić, kao najveći poznavac zidnog slikarstva u Istri, je iz toga znao izvući nešto osobno. Meni je najljepši onaj pasus gdje on, pišući o Vincentu iz Kastva, je zamijetio da je u svježu žbuku utisnut komad tkanine. I onda je pretpostavio kako je na skeli majstor malo više popio dobrog beramskog terana i sa laktom se naslonio na još svježu žbuku. Nažalost, to je ono najosobnije što mi možemo izvući od tim slikarima. Sve ono što freske imaju, sve je to zapravo jedan odslik vremena u kojemu su nastale od 11. do 16. stoljeća. Pa su dragocjene, ne u svakom pogledu.
Da, ali su dragocjeni u tom pogledu što fresaka ima u Francuskoj, ima u Italiji, ima po čitavoj Europi, a to znači da mi koji smo ovdje bili eksponirani na ovim vratima prema istoku smo bili dio Europe. Mi smo dijelili tu filozofsku i vjersku baštinu sa najnaprednijim dijelom čovječanstva. Dakle, mi smo uvijek bili u srcu srca, mi smo bili u srcu svemira. Da, i u Istri je bilo 456 biskupa, oni su bili svi povezani sa teološkom misli zapadne Europe, Rima, cijeloga svijeta. Da, dakle, mi smo živjeli i freske su jedan dokaz da smo mi živjeli u najnaprednijem dijelu svijeta. Kada mi danas uopće pitamo prosječnog čovjeka šta zna o zidnom slikarstvu, o freskama, prvo će biti Beram, Sveta Marina Škrinjava i Ples mrtvaca. To svi znaju. To je u rangu Porečke Eufrazijane ili Arene u Puli. Sad u ovom trenutku imamo 75 lokaliteta koji imaju sačuvane zidne slike u nekom malo većem opsegu i podložne su nekoj povijesno-umjetničkoj interpretaciji, a 20 kod njih uopće nije uopće publicirano. Prva stvar bi trebalo, znači, te zidne slike fizički očuvati od propadanja, održavati ih i što više znanstveno obraditi. Znači, Ivančević je rekao jednu lijepu rečenicu, koliko mi tu baštinu shvatimo, toliko smo je usvojili, toliko ona postaje naša. To je jedna onako gruba parafraza, ali mi moramo poznavati tu baštinu da bi ona bila naša. Prevelika je šteta da jedna freska propadne i trebalo bi sve učiniti da se bar ono što se sačuvalo do danas, da se sačuva za vijekove, jer je to slikovnica za sva vremena, za sve staleže, a sa svojim sadržaj dok god bude ljudi na svijetu.